Na današnjoj 21. sjednici Skupštine opštine Pale odbornici su usvojili sve tačke dnevnog reda. Najveću pažnju na današnjoj sjednici privukla je rasprava o realizaciji poslovnog plana u poslovno-industrijskoj zoni FAMOS, kao i predlog odluke o bezbjednosti saobraćaja na putevima na području opštine Pale. Posebnu tačku koju bi izvojio to je ovaj, poslovna zona FAMOS, pismo namjeri, vlasnika iz Inzbruka koji nadamo se i dobit ćemo veoma brzo rezultat pregovora načelnika sa event ulagačem iz Inzbruka da će naši građani i svi mi u opštini pale imati uh, dobar razlog da kažemo zašto smo kupili i učestvovali u kupovini imovine FAMOS koja je sada jedan kroz jedan na opštini pale samo je bitno da industrijska zona bude pod pravim nazvom poslovno industrijska zona i mislim u ovoj godini već da će to dati rezultate. Sve ostale tačke su isto tako veoma kvalitetne i bitne, ali odborni su danas pokazali pravu profesionalnost i građani trebaju da podrže i dalje ovu grupu odbornika znaju stvarno predstavljati njihove interese. Priča oko poslovne zone FAMOS-a koja je mene najvažnija. Imali smo pismo namjer jednog austrijskog investitora i Skupština je u ovom trenutku dala amen kao načelniku određena ovlaštenja da mogu da uđem u pregovore i zaključim ugovor ako on bude povoljan naravno po općinu Pale. Ja prije svega imam interes da štitim općinu Pale i to je nesporno. Od investitora ćemo tražiti od bankovne garancije pa nadalje sve ono što će dokazati njegovu ozbiljnost ako bude takav i da ćemo mu šansu, a njegova obećanja su da će ulagati u rekonstrukciju objekata, dovesti nove mašine i pokrenuti proizvodnju za izradu stolarije od drveta, metala, PVC-a, kuhinskih elemenata, pod, podnih obloga i svega onoga što će trebati prije svega njemu za izvoz, za izgradnju apartmana na području Izbruka i mi smo obradovani na njegovom pojavom, dalje ćemo sve raditi, zavisi ne samo od nas, zavisi i od druge strane. Načalnik Jugović istakao je značaj ove investicije jer dolazak stranog investitora i ulaganje u ovu opštinu predstavlja i priliku za nova radna mjesta, Investitor će u poslovno-industrijsku zonu Famos uložiti oko 12 miliona konvertibilnih maraka u sanaciju i rekonstrukciju i isto toliko u opremu, a privrednici sa područave opštine će također imati korist, jer će investitor sredstva za proizvodnju nabavljati kod njih. Nadamo se da će to biti jedna ozbiljna priča koja će pružiti mogućnosti za pošljavanja kadra, koliko smo i planirali da edukujemo u srednjoškolskom centru, a to je jedno odjeljenje učenika koji će raditi na CNC s drugovima što nije nimalo jednostavno i znamo da je potražnja za tim kadrom, a ne samo kod nas nego i u Evropi. U njegovom pismu namjere se izražava volja da, odnosno njegovo je da uloži 6 miliona eura, to je 12 miliona maraka u sanaciju i rekonstrukciju i isto toliko u mašine sa tim ulaganjem definitivno bi to značilo da on ima ozbiljnu namjeru da ostane na ovim prostorima i zaposli u konačnici skoro 200 ljudi i ono što je mene najvažnije, on neće biti konkurencija lokalnim proizvođačima zato što sada njegova proizvodnja ide za izvoz, za njegovu potrebu u Austriji za izgradnju apartmana, a neće se baviti primarnom preradom drveta nego će koristiti poluproizvode koje će kupovati na lokalu. Bezbjednost saobraćaja na području opštine Pale i proširenje zajedničke komunalne potrošnje bile su tačke dnevnog reda na koje se stavio akcenat. Mi smo napravili u saradnji sa Agencijom za bezbjednost saobraćaja iz Banja Luke novu odluku o bezbjednost saobraćaja. Dobili smo danas saglasnosti i evo, odbornika. Vidjeli ste i to je zeleno svjetlo da uđemo u izradu strategije o bezbjednost saobraćaja koja će definitivno definisati na koji način da se a, a, uredi saobraćaj na područje čitave opštine Pale, a da on zaista bude prije svega u interesu bezbjednosti, sigurnosti građana sa određenim parking zonama, jednosmjernim ulicama i sve ono što definiše jednu urbanu zonu. Druga priča je bila da oko kamera, mi ćemo stvarno pokrenuti inicijativu da pokušamo da na području opštine Pale izdejstvujemo nekoliko kamera koje će kontrolisati brzinu saobraćaja. Kada je u pitanju komunalnog preduzeća, mi smo imali evo i kroz odbornička pitanja i kroz diskusije, činjenicu da se zahtjeva proširenje obuhvata, da smo godinama u palama tretirali jedan te isti obuhvata, naselje se razvijalo. Imamo povećan broj stambenih zgrada koje su koriste tuđe kontenere, da obezbedimo sredstva za kupovnu, dodatnu kupovnu kontejnera, da u, u, za iduću godinu povećamo budžet za komunalno preduzeće da bi se mogle čistiti dodatne ulice, da stavimo akcenat na područje repaca, luka, perifernih, odnosno takozvane druge zone, prioritetar, mi imamo tu prvu zonu koja obuhvata uži dio pala i drugu koja je periferija, da povećamo i, i ove radove na periferiji. Na današnjoj sjednici Skupštine opštine Pale zakljetvu za odbornika položio je profesor Slobodan Stolica. Profesor Stolica će zamijeniti do skorašnjeg odbornika SNSD-a Marka Gajovića da ne bi došlo do sukoba interesa, jer je Gajović nedavno imenovan za zamjenika načelnika, tako da ne može istovremeno obavljati ove dvije dužnosti.